U organizaciji Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine i komande EUFOR-a u Bosni i Hercegovini u Domu oružanih snaga BiH u Sarajevu protekle sedmice održana je konferencija na temu Regrutirati i zadržati najbolje žene i muškarce, koja je upriličena u povodu obilježavanja Međunarodnog dana žena. Konferencija je bila prilika da se predstave rezultati o postignućima Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine u vezi s rodnom integracijom i primjenom rezolucije Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija 1325, ali i da se pokažu vrijednosti stručnog osoblja Ministarstva odbrane BiH u aktivnostima posvećenim pitanju aktivne uloge žena i analize rodnih pitanja, podizanju svijesti i promovisanju rodne ravnopravnosti u Ministarstvu odbrane i oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine je od 2008. u suštini zamijenilo cjelokupni vojnički sastav. Dakle, poznato vam je da oružane snage Bosne i Hercegovine imaju 5000 vojnika. Mi smo u međuvremenu približno primili 5000 vojnika. Unutar tog broja približno 9% žena smo primili. Naš cilj je bio da zapravo imamo 10% žena u oružanim snagama kada smo deklarirali svoj cilj prije nekih 8 godina. Vrlo smo blizu tom cilju. Despite the long and valuable service of women in military forces, women still only comprise approximately 10% of personnel. And this must be changed. Komandant NATO štaba Sarajevo, brigadni general Robert Houston, podsjetio je da se snaga ove zemlje ogleda u etničkoj, ali i rodnoj različitosti, te da uključivanje većeg broja žena u oružane snage Bosne i Hercegovine doprinosi boljem imidžu BiH u očima međunarodne zajednice. Women bring unique perspectives, experiences and insights that help us immeasurably in accomplishing our mission of maintaining security and stability, peace maintenance, and peacekeeping. I'm very impressed and very pleased by what I've seen in the armed forces of Bosnia and Herzegovina, the development of female enlisted soldiers and officers, and the contributions that they have made both in this country in natural disaster responses, but also abroad in peacekeeping operations in conflict zones. Osiguranje rodne ravnopravnosti u sigurnosnim agencijama jedan je od prioriteta Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine, koje je 2012. godine dobilo nagradu Ujedinjenih nacija za doprinos implementaciji UN rezolucije 1325 Žene, mir, sigurnost. Moramo i u budućnosti svi zajedno neprekidno raditi na osiguranju preduslova kako bi se ostvarila ravnopravna zastupljenost muškaraca i žena u svim institucijama, uključujući i policijski sistem u Bosni i Hercegovini. Pored predstavnika Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine i glavne komande EUFOR-a, na konferenciji su govorili predstavnici Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine, MUP-a RS-a, MUP-a Federacije Bosne i Hercegovine, SIPE te predstavnici učesnica misije EUFOR-a iz Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Sjeverne Irske, predstavnici učesnica misije EUFOR-a iz Republike Irske te oružanih snaga Sjedinjenih Američkih Država.